ovaj model nastave podrazumijeva 6 segmenata. Vi govorite o bosanskom jeziku. Ovdje se govori o jeziku nastave. Jezik nastave je pod 1. Pod 2 je novi predmet bosanski jezik i književnost. Pod 2 je dodatak za istoriju u procentu do 20% u odnosu na postojeći udžbenik. To je 30% u odnosu na postojeći udžbenik dodatka za likovnu kulturu. I to je 60% dodatka na udžbenik za muzičku kulturu. I 6, to je prevođenje svih udžbenika iz opšte obrazovnih predmeta. Po našem planu i dogovoru sa resornim ministarstvom, da tokom aprila mjeseca izvršimo anketu svih roditelja u ovih 4 opštine u kojoj je bosanski jezik u službenoj upotrebi, sa jednim pitanjem upućeno roditeljima na kojem jeziku nastave žele da njihova djeca pohađaju nastavu od 1. septembra. Pod 1 na srpskom jeziku, pod 2 na bosanskom jeziku. I roditelji će se opredijeliti na taj način da olakšaju i menadžmentu škola i ministarstvu da reorganizuju postojeći red stvari u predškolskim ustanovama, u osnovnim i srednjim školama, da od 1. septembra dobijemo 2 modela nastave u okviru postojećih škola. Model nastave na srpskom jeziku, gde nastavljaju djeca srpske nacionalnosti da slušaju nastavu na svom maternjem jeziku, i novo formirana odeljenja u kojima će bošnjačka djeca slušati nastavu na bosanskom jeziku. Konsultovao, razgovarao u mnogo navrata sa gospodinom Alimbijanićem, koji je odbio da to uradi u skladu sa svojim zakonskim obavezama, i mi smo onda bili dovedeni u situaciju da je samo izdavačka kuća Klet iskoristila zakonski rok, koji je 31. decembar prošle godine, da u svom izdavačkom planu uvrsti plan udžbenika na bosanskom jeziku i na taj način uđe u taj rok. Zavod ima sad drugu zakonsku obavezu, a to je da oni udžbenici koji ne postoje kod izdavačke kuće Klet, a to je par udžbenika, 7-8 udžbenika za 1. razred gimnazije i srednjih škola, koji su iz opšte obrazovnih predmeta. I oni će morati u skladu sa zakonom da do 1. septembra štampaju na bosanskom jeziku udžbenik fizike, hemije, biologije, geografije i neki drugi u skladu sa svojim zakonskim obavezama. Smatram, i to sam juče govorio u toku ovih javnih časova, da će uvođenje modela nastave na bosanskom jeziku doprinijeti vraćanju samopoštovanja Bošnjaka prema svom jeziku, kulturi, tradiciji, istoriji, da će pojačati kod bošnjačkog naroda poštovanje prema vrijednostima srpskog naroda i u smislu ličnosti, događaja, čitavog sistema vrijednosti. Treće, da će smanjiti etničku distancu između Bošnjaka i Srba, da će nas vratiti na jednu sjajnu tradiciju koja postoji u Sandžaku, a to je tolerancija, poštovanje različitosti, različitih kultura u mnogim segmentima u ovih 100 godina. I četvrta stvar, mi smatramo da će implementacija prava Bošnjaka da imaju obrazovni sistem, odnosno školstvo na svom jeziku, prekinuti proces asimilacije Bošnjaka koji je prisutan zadnjih 100 godina i da će time otpočeti proces deasimilacije Bošnjaka u Republici Srbiji, što će na kraju dovesti do vraćanja poverenja Bošnjaka u državu Srbiju i osjećaj da je to njihova jedina domovina.